أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Prva lekcija. Uvod u arapsko pismo. Arapski jezik je veoma važan za sve muslimane. To je jezik kojeg je Allah Dželešanuhu izabrao da na njemu ljudima objavi svoju posljednju objavu Kur'an. Arapsko pismo nam je potrebno da bismo mogli učiti, to jest čitati Kur'an u originalu, jer je Kur'an samo na arapskom jeziku Allahova riječ i govor. Učenje Kur'ana je ibadet, Allahu drago djelo, za koje on obećaje nagradu. Allah dželle šanuhu kaže u Kur'anu: Oni koji Allahovu knjigu uče i namaz obavljaju, i od onoga čime ih mi opskrbljujemo udjeljuju, i tajno i javno, mogu se nadati nagradi koja neće nestati. Sura Fatir, 29. i 30. ajet. Arapska abeceda ima 28 slova. Slovo se na arapskom jeziku kaže harf, množina harfovi. Arapska slova se pišu i čitaju sa desne na lijevu stranu. Isto tako, sve arapske knjige se čitaju sa desna na lijevo. Ono što je u našim knjigama zadnja strana, to je u arapskim knjigama prva strana i obrnuto. U arapskom pismu nema velikih i malih slova, ali arapska slova mogu izgledati različito, zavisno od mjesta u riječi, da li se nalaze na početku, u sredini ili na kraju riječi. Neka arapska slova se mogu u pisanju spajati sa oba dvije strane, a neka samo sa desne strane. Neka arapska slova izgledaju veoma slično. Razlikuju se samo po broju tačaka koje mogu doći iznad ili ispod slova. Vokali se u arapskom jeziku označavaju posebnim znakovima koji se zovu hareketi. U arapskom jeziku postoje slova ili glasovi koji ne postoje u našem jeziku. Zato izgovor pojedinih arapskih glasova trebamo dobro vježbati, kako bismo ispravno čitali i izgovarali Kur'an. Slova koja ne postoje u našem jeziku ćemo u objašnjenjima i prilikom transkripcije latiničnim slovima označiti sa linijom ili tačkom ispod. Također je važno da naučimo i imena arapskih slova, to jest da znamo arapsku abecedu. Ponekad se u Kur'anu određeno slovo treba pročitati po svome imenu, a ne po svojoj glasovnoj vrijednosti. Ovo je arapska abeceda i ovako izgledaju arapska slova kada stoje sama ili pojedinačno. Za početak, pokušaj pronaći sličnosti i razlike kod pojedinih slova. Elif, ba, ta, sa, džim, ha, ha, dal, dal, ra, za, sin, šin, sad, bad, ta, va, ayn, gajn, fa, kaf, kaf, lam, mim, nun, vav, ha, ja. Vidimo da su neka slova veoma slična, razlikuju se samo po tačkama. Na primjer, ova tri slova, ba, ta, sa. Kod ba ima jedna tačka ispod, kod ta dvije tačke iznad, a kod sa tri tačke iznad. Također ova sljedeća tri slova, džim, ha, ha. Jedna tačka dole, nema tačke, jedna tačka gore. Ova dva slova, dal i zal. Izgleda isti, razlikuje samo tačka kod zala. Također onda ra i za, sin i šin, sad i dad, pa ta i za, pa ajn i gajn. Fa i kaf također liče, imaju ovu glavu s jednom tačkom ili sa dvije tačke. Dakle, mnoga slova izgledaju veoma, veoma slično, zato su tačke veoma važne kod prepoznavanja slova. A ovako izgledaju arapska slova kada su povezana u riječima. Pokušaj pronaći pojedinačna slova odozgo
sada povezana u riječima ispod. Neka slova su rastavljena, nisu spojena za druga slova i onda nam ih je lako prepoznati. Ovdje imamo elif, pa dal, pa ba. Ovdje imamo ba koji je spojen već, izgleda malo drugačije. Ovo slovo sada kad je spojeno prvo u riječi izgleda ovako. Zatim ra kad je spojeno izgleda ovako. Ovo je dal rastavljeno. Ovdje imamo spojeno ta, ba, pa opet ta. Ovdje imamo sa, ra, ta. Ovdje imamo džim, mim i lam. Džim, evo ga, gore. Mim, to je slovo m, evo ga ovdje. Izgleda malo drugačije kada je u sredini riječi. Lam, to je slovo l, evo ga, izgleda slično kada je na kraju riječi. Ovo je ha, to je ovo slovo. Kaf, to slovo. Ha, ovo slovo. Ja, ja. Izgleda kada je u sredini riječi potpuno drugačije, ima dvije tačke ispod. A kad je samo, izgleda slično našem slovu s, s. Dakle, to je izgled slova kada su spojena, ali to ćemo obraditi kada budemo pojedinačno obrađivali svako slovo.